Dobro večer želim, uvaženi gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za nedjelju 22. septembar. Na samom početku vijesti koje su bilježile proteklu sedmicu za nama. Sjednica Skupštine opštine Pljevlja zakazana za sutra. Održana konstitutivna sjednica Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv Alzheimerove bolesti u javnoj ustanovi Dom starih Pljevlja organizovan okrugli sto. Program obilježavanja Dana rudara i Dana rudnika uglja počeo tradicionalnim šahovskim turnirom. U gradskoj biblioteci predstavljena knjiga Borislava Kosanovića pod nazivom Orahovac rovovima omeđen. Sutra večer u javnoj ustanovi Centar za kulturu biće izvedeno pozorišno ostvarenje Brak u stvari ljubav. Vrijeme sutra malo umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Predsjednica Skupštine opštine Pljevlje Jovana Tošić zakazala je 17. sjednicu Skupštine opštine za ponedjeljak 23. septembar sa početkom u 10 časova. Odbornici će razmatrati 7 tačaka dnevnog reda. Za 17. sjednicu Skupštine opštine Pljevlja predsjednica Skupštine Jovana Tošić predložila je 7 tačaka o kojima će odbornici odlučivati. Na dnevnom redu je predlog završnog računa budžeta opštine Pljevlja za 2023. godinu. Ukupni prihodi i drugi primici u 2023. godini ostvareni su u iznosu od 29.193.341 evro ili 99% planiranih primitaka, a izdaci u iznosu od 17.996.883 evra ili 61% planiranih izdataka. Sredstva od 11.199.458 evra ostala su neutrošena i prenesena u narednu godinu. Pred odbornicima će se naći izvještaj o izvršenju budžeta opštine Pljevlja za period januar-jun 2024. godina. Planirani budžet za 2024. godinu je 32.502.000 evra. Ukupni prihodi i drugi primici ostvareni su u iznosu od 19.451.000 ili 59,85% planiranih primitaka, a izdaci u iznosu od 9.817.136 evra ostala su neutrošena i prenesena u naredni period. Ostvareni prihodi i drugi primici su iznad očekivanih za prvu polovinu godine i realno je očekivati da se prihodi budžeta do kraja godine realizuju na planiranom nivou. Na dnevnom redu je i predlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o javnim parkiralištima i garažama na teritoriju opštine Pljevlja. Pravni osnov za donošenje odluke o izmjenama i dopunama odluke o javnim parkiralištima sadržan je u Zakonu o komunalnim djelatnostima. Ovom odlukom utvrđuju se zone parkiranja, dozvoljeno vrijeme parkiranja, kategorija motornih vozila koja se mogu parkirati i način naplate parkiranja za opšta i posebna parkirališta. Odbornici će razmatrati i predlog odluke o ustanovljavanju stvarne službenosti u korist DOO Crnogorski elektrodistributivni sistem. Na sjednici Skupštine razmatrat će se i predlog odluke o davanju saglasnosti i imenovanju izvršnog direktora DOO Vodovod kao imenovanje člana Savjeta Narodne biblioteke Stevan Samadžić. Sedma tačka dnevnog reda je predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku o utvrđivanju cijena za regulisane djelatnosti, javno vodosnabdijevanje i odvođenje komunalnih otpadnih voda. Odbor direktora DOO Vodovod donio je odluku o utvrđivanju cijena za regulisane komunalne djelatnosti u skladu sa Zakonom o komunalnim djelatnostima. Regulatorna agencija za energetiku i regulisane komunalne djelatnosti donijela je metodologiju za utvrđivanje cijena usluga na osnovu u kojoj je DOO Vodovod utvrdio cijene za usluge javnog vodosnabdijevanja i odvođenja komunalnih otpadnih voda. 17. sjednica Skupštine opštine Pljevlja biće održana 23. septembra sa početkom u 10 sati. Održana je konstitutivna sjednica Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave kojom je predsjedavala predsjednica Skupštine opštine Jovana Tošić. Na sjednici jednoglasno za predsjednicu savjeta izabrana Ismeta Đakić.
Na konstitutivnoj sjednici Saveta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave prisustvovalo je 6 od ukupno 9 članova. Predlog da Ismeta Đakić bude predsjednica ovog radnog tijela Skupštine podržan je jednoglasno. Na 16. sjednici Skupština opštine Pljevlje donijela je odluku o imenovanju članova Saveta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave. Savjet broji 9 članova, a danas je održana i prva konstitutivna sjednica Savjeta za koju sam predložila jednu tačku dnevnog reda i to izbor predsjednika savjeta. Sjednici savjeta od 9 članova prisustvovalo je 6 članova, stoga smo imali kvorum za početak rada i odlučivanje i na predlog članova savjeta za predsjednicu Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave izabrana je gospođa Ismeta Đakić. Dakle, kao što ste pomenuli, u prethodnom sazivu lokalnog parlamenta savjet nije formiran. Mi smo na 16. sjednici Skupštine formirali Savjet za razvoj i zaštitu lokalne samouprave. Ja sam na današnjoj konstitutivnoj sjednici članove savjeta upoznala sa pravima i dužnostima i sigurna sam i vjerujem u korektnu saradnju u budućem periodu. Šta planirate u narednom periodu i kolika je odgovornost predstavnika ovog savjeta? Pa zaista mi je drago da sam danas na Savjetu za razvoj i zaštitu lokalne samouprave od svih prisutnih članova savjeta izabrana jednoglasno za predsjednicu savjeta i to mi je na neki način i velika odgovornost za rad našeg ukupnog savjeta. Savjet za razvoj i zaštitu lokalne samouprave je najvažnije radno tijelo koje treba da funkcioniše pri Skupštini opštine Pljevlja i da upravo u cilju demokratizacije i razvoja kompletne lokalne zajednice, lokalnog stanovništva, guramo na neki način naprijed i lokalnu samoupravu, organe lokalne uprave i sve javne službe, preduzeća, društva sa ograničenom odgovornošću čiji je osnivač Skupština opštine. U tom smislu mislim da je ovo radno tijelo vrlo važno za građana koji je nosilac suvereniteta svake lokalne zajednice pa i naše, da se čuje njegov glas o svim problemima koji ga tište, o njegovom biticanju na području grada, svih mjesnih zajednica i naših, naravno, sela na području opštine Pljevlja. Tako da mislim da je posle dužeg vremena izabran ovaj savjet, što je zaista mi drago u novoj vlasti, jer znam da sam bila i u prošlom sazivu prije 10 godina u ovom savjetu kao članica savjeta i da se par puta prolongiralo i sa izborom tog savjeta, ne znam iz kojih razloga, ali smatram da je zaista vrlo važno što smo izabrali članove savjeta i naravno predsjednicu. Naš rad biće usmjeren na sve aktivnosti rada Skupštine opštine Pljevlja, rada predsjednika opštine, rada organa lokalne uprave, preduzeća, odnosno javnih službi i društava čiji je osnivač Skupština i svih onih, da kažem, subjekata u našem gradu koji su važni za uredno i redovno funkcionisanje naših života. Savjet će u mandatu od 4 godine raditi u sljedećem sastavu: Dragana Dragaš, Vojislav Knežević, Milić Đukanović, Vasilije Lončar, Duško Kovačević, Mersudin Memić, Milojko Jojović i Dragan Kovačević kao članovi i Ismeta Đakić kao predsjednica. Ovo radno tijelo ima obavezu da jednom godišnje podnosi izvještaj Skupštini opštine Pljevlja. U susret obilježavanju 21. septembra Međunarodnog dana borbe protiv Alzheimerove bolesti, u javnoj ustanovi Dom starih Pljevlja organizovan je okrugli sto na ovu temu. Skupu je prisustvovao veliki broj korisnika doma, a podršku obilježavanju ovog datuma pružili su i predstavnici lokalne samouprave. Na samom početku prisutne pozdravila direktorica javne ustanove Dom starih Pljevlja Dženana Muslić, ističući važnost obilježavanja ovog značajnog datuma. Ona je kazala da Dom starih kontinuirano radi na poboljšanju uslova i obezbeđivanju adekvatne brige i podrške za sve njihove korisnike. Smatrali smo da je ova tema jako bitna, da čuju naši korisnici i da javnost kroz saopštenja, emisije preko televizije Pljevlja čuju o ovoj temi, jer mislim da moramo da pričamo o tome, da moramo da preduzmemo nešto, da preveniramo, da bismo, da kažem, u nekom kasnijem periodu se lakše suočavali kako oni koji obole, isto tako i članovi porodice koji moraju da vode brigu
i pružaju pomoć i podršku svojim članovima porodice, odnosno oboljelim. O Alzheimerovoj bolesti, njenim simptomima i prevenciji govorili su doktorka Sabrina Hadžiosmanović, specijalistkinja neurologije, psihološkinja Berina Mrzić, Olja Koćelo, radno okupaciona terapeutkinja i Tanja Vulović, glavna medicinska sestra. Taj proces starenja, osim gubitka fizičke snage, gubitka, da kažemo, sposobnosti kretanja, nosi sa sobom i smetnje u pamćenju, u rasuđivanju, nosi lošiju koncentraciju, nosi poremećaje spavanja, poremećaje raspoloženja, poremećaje u iskazivanju naših emocija, prosto poremećaje koje nekad vidimo i svjesni smo da oni postoje, a nekad ne možemo da budemo svjesni njih, ne možemo da uputimo na njih, ali zato oni koji su sa nama i koji nam pomažu mogu da upute da ukoliko postoji problem, da nam prosto daju neki znak da taj problem jeste vidljiv za nekog drugog i da moramo da na neki način djelujemo. Kada govorimo o samoj definiciji, demencije predstavljaju stečeno mentalno propadanje u najmanje dvije oblasti od sljedećih pet. To su pamćenje, govor, vizualno-prostorne vještine, egzekutivne, odnosno izvršne funkcije, ličnost i raspoloženje. Kod osoba prethodno normalne inteligencije, gdje mentalno propadanje remeti njihovo svakodnevno funkcionisanje. Pretpostavlja se da oko 5% ljudi koji su stariji od 60 godina boluje od neke vrste demencije, pri čemu se sa narednih, odnosno svakih 5 godina, ova učestalost, odnosno prevalenca, udvostručava. Jako je bitno da svi, kažem za sve ljude, sve što možemo da radimo i od male djece pa do ovih malo upoznijoj mladosti i tako dalje, da radimo sve što možemo da radimo. Ako je to namještanje kreveta, složimo odjeću i tako dalje, ovo sve u sklopu možemo da vježbamo i u sklopu radno-okupacionih aktivnosti, da bi osoba, jer kada mi radimo ono što možemo ili kada nam neko pruži makar malu podršku ili pomoć, mi ćemo se osjećati bolje jer smo samostalni. Što se tiče same uloge medicinske sestre kod ovakvih bolesnika, odnosno korisnika, pomoć se medicinske sestre najčešće ogleda u zadovoljavanju osnovnih ljudskih potreba. Glavni zadatak medicinske sestre je pravovremeno prepoznavanje problema kod zadovoljenja osnovnih ljudskih potreba te pomoći korisniku kod uspostavljanja samostalnog zadovoljavanja istih. Osim navedenog, zadaci medicinske sestre su i edukacija, unapređenje zdravlja i čuvanje dostojanstva korisnika u svim situacijama. Nakon zvaničnog dijela prisutni su imali priliku postavljati pitanja za korisnike i goste, organizovano i prigodno druženje. Program obilježavanja Dana rudara i Dana rudnika uglja počeo tradicionalnim šahovskim turnirom između ekipe Rudnika uglja i Saveza slijepih Crne Gore. Pobjednici ovogodišnjeg 45. turnira su šahisti Saveza slijepih. Dobrodošlicu šahistima poželio izvršni direktor Rudnika uglja Nemanja Laković. Drago mi je da se ova dobra tradicija nastavlja, kao i da je taj turnir nastavio da bude u sklopu Dana rudara i proslave Dana rudnika uglja Pljevlja. Nadamo se da će i u narednim godinama se ova dobra tradicija održati. Želim vam dobrodošlicu i nadam se da ćemo i kroz ostale aktivnosti pomoći koje Rudnik uglja kao društveno odgovorna kompanija pruža prema svim organizacijama u Pljevljima, kao i vašoj, nastaviti da to radi. I još jednom hvala vam što ste ovdje danas, što zajedno nastavljamo tu tradiciju i nadam se da će biti uspješan turnir. Izvršni direktor Saveza slijepih Crne Gore Goran Macanović izrazio je zadovoljstvo što Savez i ove godine 45. put za redom učestvuje u programu obilježavanja Dana rudara i Dana rudnika uglja. Šah je jedna viteška igra kroz koju se ispoljavaju mnoge vrijednosti koje gaje, ja sam siguran, i svi zaposleni Rudnik uglja, ali i mi u Savezu slijepih Crne Gore. Veliko mi je zadovoljstvo što smo i danas u Rudniku i zbog toga što je Rudnik uglja kao društveno odgovorna kompanija, osim organizacije ovog tradicionalnog šahovskog turnira, uvijek tu da izađe u susret i da kroz neke svoje druge aktivnosti da podršku
našoj lokalnoj organizaciji Slijepi i tako je bilo u prethodnim godinama. Ja se nadam da će tako biti i u narednom periodu, a ono što je važno možda istaći da Rudnik uglja ne podržava samo šahovske aktivnosti kada su u pitanju osobe sa oštećenjem vida ili osobe sa invaliditetom, nego je jako važno pomenuti to da je i Rudnik uglja jedan od važnih i značajnih i sponzora Paralimpijskog komiteta Crne Gore, koji je krovna sportska organizacija za sve sportove za osobe sa invaliditetom u Crnoj Gori. Ja želim također da se zahvalim i svim šahistima i članovima naše ekipe što su našli vremena i mogućnosti da se odazovu i da budu dio naše ekipe. Prijateljski meč igrao se na 4 table i završen je rezultatom 2-2. Po dodatnim kriterijumima pobjednik je ekipa Saveza slijepih Crne Gore. Turnir je sudio Savo Bakrač. U organizaciji Gradske biblioteke održana je promocija knjige Borislava Kosanovića pod nazivom Orahovac sa rovovima omeđen. U petak večer je u Narodnoj biblioteci Stevan Samardžić predstavljena druga knjiga iz trilogije o Kosovu i Metohiji, Orahovac rovovima omeđen, autora Borislava Kosanovića. Pomenuta knjiga govori o stradalim srpskim porodicama na području današnje Kosova, sredinom i krajem 90. godina prošlog vijeka iz ugla autora. Književnik Rajko Palebrk govorio je emotivno o tim godinama koje su opisane u knjizi, više o ličnom doživljaju tog vremena. Autor sasvim vjerodostojno i ubjedljivo, poput neposrednog svjedoka zakletog da govori istinu, priča o vremenu carovanja apsolutnog zla u svim njegovim oblicima i licima, na prostoru srca srednjovekovne, a i svake potonje Srbije, sve dok ovdašnja postoji. Ova svojevrsna hronika najavljenih smrti opisuje stravične zločine Šiptara nad srpskim narodom na prostoru Metohije tokom 1997. i 1998. godine, događaja koji su prethodili zločinačkom bombardovanju Srbije i Crne Gore od strane NATO alijanse godinu dana kasnije. Rođeni Somborac Borislav Kosanović izdao je do sada nekoliko zbirki i romana. Po prvi put je u Crnoj Gori u ovoj ulozi, što mu, kako kaže, predstavlja veliko zadovoljstvo. Drago mi je što sam ovdje prvi put, nadam se ne i posljednji, prvi put definitivno u Crnoj Gori književnim povodom. Do sada nisam imao prilike da dolazim tim povodom, do sada sam dolazio samo kao gost, kao turista. Ovaj put je knjiga nešto što me je dovelo do Pljevalja, a nadam se da će biti prilike i dalje po Crnoj Gori. Motivi za ovu knjigu i uopšte trilogiju jesu priče koje je čuo od ljudi sa tog podneblja, odnosno kako je taj vremenski period izgledao iz njihove perspektive i šta su sve doživjeli. Kosanović je sve to hronološki poredao i uz primjesu ličnog doživljaja sproveo na papir. Sve vreme sam bio onako magično zaokupljen temom Kosova i Metohije i iz godine u godinu pa sve do rata 99. Sam slušao i bio upućen u sve ono što se dešavalo. Ali kada sam pokušavao da nađem centralni motiv u tom romanu, dugo mi je trebalo da shvatim šta bi to moglo da bude. Saznajući za priču o Orahovcu, koju nisam znao do pre nekoliko godina, konkretnije, znao sam nešto malo, ali ne mnogo. Tek kada sam napisao Grumen podno prokletija, javila mi se žena iz Orahovca, profesorka iz gimnazije, Olivera Radić. Ona je želela da dođe do tog romana i tako smo stupili u kontakt. Ja sam je poslao primjerak na poklon. Ubrzo sam od nje počeo da saznajem mnoge priče vezane za Orahovac, svu svoju dokumentaciju, pošto ona je inače i novinar, radi za Radio Svetigora, radi za televiziju Hram, piše za neke ruske portale i za neke domaće portale, i dve trećine svojih neobjavljenih tekstova mi je dala na uvid, koji su onako hronološki zabeleženi upravo iz tih godina, iz tih vremena kada se dešavalo svakodnevno napadi na Srbe, napadi na našu policiju, sva nepočinstva koju su Šiptari činili, ona je beležila. Morao sam da napravim jednu hronologiju događaja da bi moja ćerka, mlađi čitaoci, njeni prijatelji, danas sutra kada neka nova deca budu čitala, ajde, razumem da stariji znaju, dobro se sećaju, ali mnogi mlađi se ne sećaju, ili recimo u mojoj Vojvodini mnogi ne znaju.
da bi mogli da shvate zašto je Orahovac napadnut, zašto je Orahovac žrtvovan, zašto je država Jugoslavije u to vreme, državni vrh, žrtvovali Orahovac, iako su imali informaciju 3 mjeseca ranije da će taj grad biti napadnut. Književno večer upotpunili su etnopojci Jovana Jana Ljiljanić i moderatorka Bojana Đačić. Sutra večer sa početkom u 20 časova u javnoj ustanovi Centar za kulturu biće izvedeno pozorišno-kabaretsko ostvarenje Brak u stvari ljubav. U predstavi igraju Vladan Savić i Kristina Savić. U okviru septembarskog repertoara javne ustanove Centar za kulturu u ponedjeljak sa početkom u 20 časova biće izvedeno pozorišno ostvarenje pod nazivom Brak u stvari ljubav. Riječ je o komediji sa elementima mjuzikla koja je nastala po tekstu i u režiji glumca Vladana Savića. On je rekao da je predstava zanimljiva jer se za razliku od drugih duo drama dosta oslanja na muziku. Predstava nije opterećena dnevnom politikom i ima, kako je dodao, zdrav humor. U ostvarenju osim autora teksta igra i njegova supruga Kristina Savić koja je naglasila da je riječ o predstavi koja govori o problemima na koje svi u braku nailaze. To su univerzalni problemi u kojima se svi prepoznaju, a cijela ideja predstave da se udvoje sve lakše rješava i da je brak lijepa institucija. Kako je kazala, htjeli su da daju doprinos očuvanju brakova u ovo moderno vrijeme. Ulaznice za predstavu po cijeni od 3 evra u prodaji će biti od ponedjeljka 23. septembra u terminu od 12 do 20 časova na biletarnici javne ustanove Centar za kulturu. Vrijeme sutra malo domireno oblačno sa dužim sunčanim intervalima i uglavnom suvo. U noćnim satima na oblačenje koje će prvenstveno na jugu usloviti kišu. Na sjeveru tokom jutra ponegdje po kotlinama moguća magla, vjetar slab do umjeren, najčešće južnih smjerova, tokom noći ponegdje pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 17, najviša dnevna od 17 do 27 stepeni. Za kraj još jednom podsjećanje najvažnije vijesti koje su obilježile proteklu sedmicu za nama. Sjednica Skupštine opštine Pljevlja zakazana za sutra. Održana konstitutivna sjednica Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv Alzheimerove bolesti u javnoj ustanovi Dom starih Pljevlja organizovan okrugli stol. Program obilježavanja Dana rudara i Dana rudnika uglja počeo tradicionalnim šahovskim turnirom. U gradskoj biblioteci predstavljena knjiga Borislava Kosanovića pod nazivom Orahovac rovovima omeđen. Sutra večer u javnoj ustanovi Centar za kulturu biće izvedeno pozorišno ostvarenje Brak u stvari ljubav. Vrijeme sutra malo umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Toliko uvaženi gledaoci u ovom izdanju Pljevljske hronike. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.